Temperature iznad nule omogućile su prijepoljskim putarima da i u februaru mesecu rade punom parom na sanaciju ulica u opštini Prijepolje. Ulica Branka Radičevića je dugi niz godina bila u jako lošem stanju, iako se nalazila u samom centru grada. Njenom potpunom rekonstrukcijom i sanacijom vodovoda i kanalizacije dobit će sasvim novi izgled. Branka Radičevića ulica je već bila predviđena krajem prošle godine, odnosno odvojen je budžetski dio sredstava i uplaćen firmi AD Putevi Užice da započne sa rekonstrukcijom ove ulice. Ova ulica se radi u kompletnom, da kažem, restrukturiranju, gde se radi i put, i podloga puta, i kanalizacija, i vodovod, i vrijednost građevinskih radova mimo vodovoda je negde oko 5,5 miliona, a sanacija vodovoda i kanalizacione mreže je reda negde oko 1.000.000 dinara. Predsjednik opštine najavio je da će Prijepolje uskoro postati jedno veliko gradilište u cilju poboljšanja celokupne infrastrukture do početka MOSI. Najavio je također i svoj odlazak u Ministarstvo omladine i sporta radi dogovora o početku radova na rekonstrukciji sportske dvorane u Prijepoljskoj gimnaziji, za čiju rekonstrukciju su donirana sredstva od pomenutog ministarstva.